U ponedjeljak 26. marta održana je prva redovna sednica Skupštine Sportskog saveza opštine Petrovac na Mlavi sa dnevnim redom od 8 tačaka. Prva tačka, izbor komisije za verifikaciju mandata delegata za Skupštinu Sportskog saveza i overača zapisnika. Druga tačka, usvajanje zapisnika sa prethodne sednice Skupštine. Treća tačka, razmatranje i usvajanje izveštaja o radu Sportskog saveza opštine Petrovac na Mlavi za 2017. godinu. Četvrta tačka, razmatranje i usvajanje izveštaja o finansijskom poslovanju Sportskog saveza opštine Petrovac na Mlavi za 2017. godinu. Peta tačka, razmatranje i usvajanje programa rada za 2018. godinu. Šesta tačka, razmatranje i usvajanje finansijskog plana za 2018. godinu. Sedma tačka, usvajanje izveštaja nadzornog odbora o poslovanju Sportskog saveza opštine Petrovac na Mlavi za 2017. godinu i osma tačka, razno. Nešto više o samom toku sednice rekao nam je generalni sekretar Sportskog saveza opštine Petrovac na Mlavi, Dejan Milošević. Pričali smo o planovima za 2018. godinu i usvajanje plana za 2018. godinu, što je onako bilo i ključno pitanje gde smo obrazložili tu celu priču, došli do zaključka da je Sportski savez u 2017. godini uspeo sve svoje planove da ostvari i čak i više od toga. Što se finansijskog plana tiče, isto uz dogovor sa lokalnom upravom, isto smo uspeli da realizujemo sve te planove. Što se tiče 2018. godine, ispričali smo i dali na uvid ljudima sve naše planove što se i budžeta tiče, tog finansijskog dela, a i stručnog dela što se tiče planova za 2018. godinu. Tako da je konstruktivno bilo, efektivno i što je vrlo bitno, precizno i dobro da se na ovakvim skupovima priča o tim kombinacijama i stvarima. Imajući u vidu da je već kraj marta i da nas u maju očekuje tradicionalna trka Dragutin Tomašević, pretpostavljamo da su pripreme u toku i dok ste stigli po toku? Jeste, pripreme su već u toku, neke stvari smo već izbacili na sajt, novina je da će preko sajta da se prijavljuju takmičari, već ih ima prijavljeno oko stotinak, očekujemo 250 takmičara, što će da se dosta razlikuje od prošle godine i prošle trke. Ovo je neki pilot projekat gde očekujemo za sledeću godinu, 2019. godinu, da u saradnju sa Atletskim savezom da probamo da dobijemo i državno prvenstvo na 10 km. To smo u proceduri, kažemo, ovo je pilot projekat da bi sledeće godine, 2019. godine, bili spremni da primimo oko 1000 takmičara što se tiče trke Dragutin Tomašević.